Preduzeće Ekogradnja iz Melenaca je utorak 27. maja donirala građevinski materijal od poplava ugroženim opštinama Rači i Kosjeriću. Ispred gradske uprave isprećaju šlepera prisustvovao je Igor Virijević, načelnik komunalne policije i inspekcijske službe. Ekogradnja je jedan izuzetan primer humanosti i društvene odgovornosti i ovo je prva pomoć koja se šalje za obnovu. Do sada je grad Zrenjanin poslao preko 200 tona humanitarne pomoći u vidu hrane, vode i sredstava za higijenu. Poslali smo 50 tona stočne hrane, a sada smo u prilici da pošaljemo i pomoć u vidu građevinskog materijala za obnovu Rači i Kosjerića. Ispred preduzeća Ekogradnja iz Melenaca događaju je prisustvovao direktor Siniša Kukin. Pitanje su kanalizacione cevi koje se koriste za izradu propusta za atmosfersku kanalizaciju, kako putnih, tako i u kućnih ulaza. U pitanju su 70 komada cevi različitih profila za opštinu Rača i 90 komada cevi za opštinu Kosjerići. Ovo je prva pomoć koju smo poslali, smatrajući da bi sav posao koji se trenutno radi na raščišćavanju mogao da se obavi jedino koliko putna infrastruktura dozvoljava da se odnosi krtog i da se vraća građevinski materijal potreban za obnovu. Ekogradnja DOO je donirala cevi koje će služiti da se obnove propusti ispod puteva i svih ostalih vrsta saobraćajnica, kako bi celo to područje uz pomoć firme iz Melenaca moglo funkcionisati.